Pomoćnik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović kaže za televiziju Pirot da dobro poznaje sa kojim problemima se suočavaju građani i da će njegov zadatak na novoizabranoj funkciji biti nastavak poslova na stvaranju što boljih uslova za život građana. Najpre je tu infrastruktura. Neophodni su dobri putevi ka selima, na čemu se i prethodnih godina radilo. Obiman je posao, kaže Panajotović, jer teritorija Pirota ima čak 356 km lokalnih puteva. Najveći problem je prema Sinjoj glavi, to je najduža relacija oko 11 km, oko 130-140 miliona, to je pozamašna suma novca koja mi trenutno u budžetu nemamo, ali ćemo se truditi da ili sukcesivno da radimo ili uz pomoć Republike da napravimo nešto i da i tim ljudima omogućimo da mogu oni, svoja deca i lekari, pošto na našu žalost u selima nemamo više prodavnica, još ako nemamo i puteve i da možu njehova deca ili ono dođu do grada, do lekara, da se snabde. Mislim, to je naša obaveza da tim ljudima to pomognemo. Nedostaju prodavnice na Staroj planini u pojedinim selima koja su udaljena od grada. Panajotović ističe da će lokalna samouprava nastaviti da subvencioniše poljoprivredu jer je važno obezbediti uslove kako bi mladi ostali i postali nosioci života na selu. Mi imamo Pirotsko polje, imamo ljude, imamo tu, moramo ulagati u poljoprivredu. Da bi nešto radili, da bi imali efekata, da bi se bolje živelo, znači mora da se ulaži. Mi to smo primetili od 500.000, stigli smo do 70 miliona, malte ne, za poljoprivredu. Mora da pridete ogromna suma novca, da naši poljoprivredni proizvođači koriste te subvencije i da ćemo mi naći načina da, verovatno i u saradnju sa Republikom, da to malo dignemo na malo veći nivo. Panajotović je pohvalio dinamiku radova na sanaciji regionalnih i državnih puteva na našoj teritoriji.